Državni sekretar Sjedinjenih američkih država Mike Pompeo doneo u Mosku paket koji predviđa novo strateško mešanje karata. Trumpov državni sekretar Mike Pompeo stigao je pre dva dana u Rusiju i doneo Vladimiru Putinu ponudu američkog predsjednika za veliko pomirenje i podjelu interesnih sfera u svijetu. Ona u najkraćem glasi, tebi Ukrajina i Sirija, meni Srbija i Venezuela. Pompeo čovjek od najvećeg poverenja Donalda Trumpa, razgovarao je sa ruskim šefom diplomatije Sergijem Lavrovim, a onda dan kasnije usočio sa Putinom. Na stolu, kažu dobro obavešteni diplomate, našao se paket koji bi mogao ozbiljno da izmeni političku mapu sveta. Trump bi tako Rusi prepustio uticaj nad Ukrajinom, koja je Moskvi strateški izuzetno važna. To bi u praksi značilo da Moskva zadržava Krim, i da će na istoku Ukrajine, Donetsk i ostala mesta pod kontrolom proruskih snaga biti uspostavljena neka zona nad kojom Ukrajina neće imati kontrolu i jako će možda formalno biti u sastavu te zemlje. U ovom paketu Putin bi zadržao i punu kontrolu nad Sirijom, a moguće da bi se Moskvi omogućio i presudan uticaj nad Iranom. S druge strane, Srbija je trenutno kao ostrovo na Balkanu, okružena sve samim NATO zemljama i američkim velikim saveznicima, Grčka, Severna Makedonija, Crna Gora, Albanija, Mađarska, Bugarska, Rumunija, Hrvatska, Slovenija. Pa je Trumpu u najvećem interesu da Amerika zaokruži kompletan ovaj prostor kao svoju interesnu sferu. Balkan je trenutno linija na kojoj se sučeljavaju ruski i američki uticaji, Tu su Srbija i Republika Srpska, koje u Vašingtonu doživljavaju kao ruske saveznike i Trumpovi stratezi bili bi veoma srećni kada bi i njih mogli da pod svoj kišobran bez obzira na to da li to podrazumeva ulazak u NATO ili ne. Navodi izvor iz diplomatskih krugova ističe da je Vašingtonu posebno važna i Venecuela. Trumpova ponuda kako još naglašava isti izvor, odnosi se na podelu interesnih sfera u svetu i neće uticati na rješavanje kosovskog pitanja, za koje Amerikanci već imaju spreman plan po modelu sporazuma Izrael-Palestina, za koje je predviđeno da se sa njim saglasi i Rusija i da učestvuje u njegovom potpisivanju kao garant. Da se nešto sprema vidi se pored toga što je Vašington napravio zaukret u odnosima sa Rusijom i to prvo u odnosima na Ukrajinu, i svega što se događalo prethodne sedmice. Dejan Miletić, direktor Centra za globalizaciju, navodi da su Sjedinje američke države i Rusija prirodni saveznici u ovakvom globalnom svetu. Nema rešenja krize ni u jednom delu Evrope ukoliko se oni ne dogovore, Činjenica je da je Trump od početka mandata želeo da uspostavi normalnu komunikaciju sa Rusijom, ali je bio sprečen potezima prethodne administracije i nastojanjima da se dokaže da je njegovo delovanje prorusko. To se međutim pokazalo kao netačno i sad on, malo oslobođen pritiska, gleda kako da realizuje svoju agendu u interesu Amerike pre svega. Militić sve ovo vidi samo kao početak tog procesa,